Ja nisam čuo, a pitam vas, jeste li vi čuli, da je kvazi rejs Kavazović, stranački rejs, privatni rejs Bakira i Sebije Izetbegović, koji mi privatno vjenčava tu čerku, privatan po mnogo čemu, predao je, jel, islamsku zajednicu jednoj stranci, jednoj kvazi dinastiji. Jeste li čuli da je taj kvazi rejs koji se oglašava uglavnom oko političkih tema, on nešto replicira Milanoviću, on replicira ovom, onom, ne bavi se svojim poslom, degradiru instituciju rejsa, degradiru emanet. Jeste li čuli da je on osudio okretanje vola za SDA potrebe u haremu džamije? Ja nisam čuo, bezbeli niste ni vi, što znači da se on oko tog zla nije oglasio. I još nešto da vas pitam. Jel mislite vi da narod koji sebi dozvoli takvo samoponiženje, takav ugursuzluk, da okreće vola u haremu džamije, da li taj narod se može nadati ičemu dobrom? Znate, da su ono Arkanovci 92. godine, kaže, okrenuli vola ili krme u haremu džamije, mi bi rekli, jest, to su Arkanovci. A da li smo mi, dragi moji, postali svoji Arkanovci? Da li smo mi postali ti ugursuzi koji ne razumiju da se ne smije, da je nenormalno, da je luđački okretat vola u haremu džamije? Ja mislim da iz ovog za nas slijedi neko zlo. Ne može to izaći na dobro. Kobajagi sve u ime vjere. Pa dođe Bakir u to selo Kozenice, ore se tekbiri, a vo se vrti. To je jedan silni razvrat. Zato sam ovu rubriku naslovio sa riječu džamijomanija. I što ću vas pitati? O tome je pisao Hafiz Nihat Beganović. Koliko džamija je u Bosni otvoreno u aprilu, u junu, februaru, a koliko u okviru izborne kampanje SDA? To je nešto što zabranjuje i zakon. A kod nas je predsjednik sabora, funkcioner SDA, sabora islamske zajednice. I koliko ćeš ih imaš sad na listama hođa koji su kandidati SDA, a zakon o slobodi vjere to zabranjuje. I niko se tim ne bavi. Nije normalno da se naša zajednička islamska zajednica predaje na upotrebu stranci demokratske akcije zahvaljujući kvazi rejsu Kavazoviću i onima koji su ga doveli da to radi, da uništava našu islamsku zajednicu. Ja hoću da to bude i moje, i naše, i nadstranačko, a ne da pripada jednoj kompromitiranoj politici koja je trgovala tužbom za genocid, gdje su oni uništili satisfakciju Bošnjaka, žrtava, jer su oni oslobodili Srbiju od odgovornosti. I sad ti jednom takvom ološu, političkom i patriotskom ološu, ti predaješ našu islamsku zajednicu koja treba da bude stup morala. I kažu meni i kažu za mene, kaže, ti si munafik. Što sam munafik? Pa mene bolan vjera obavezuje da otklanjam zlo kad vidim da prodaju vakufe, kad vidim da prodaju mezarje, kad vidim da okreću vola u haremu džamije, kad vidim da nacionalne spomenike, kakve mezare, ali Falkovađe, ne smije šekser zakovat, prodaju ukopna mjesta,
uništavaju stare nišane. I kad sve to vidi, pa ja šta ću ne greć? Jer ja hoću da je moja islamska zajednica čista i zdrava, a ne prljava i ne data na upotrebu kleropolitičkoj mafiji koja samo manipulira vjerom. Nema tu tekbira. On viče tekbir da bi onaj tam pomislio da on pravi, a on je krivi. Kako može biti pravi ako prodaje vakufe, otvara hotele, otvara spa, nekakav centar, da oni imaju džed da se švaleraju, sve u ime Allaha i tako dalje. I evo sad se otvaraju islamski centri, evo i kaže u Sisku, pa će u Osijeku, pa će u Maljevcu. I ponovo se događa nešto što opetuje to naše srljanje u vjersku skupinu. Islamski centar, za koga? Za Bošnjake, pa Bošnjaci su narod. Konačno trebamo prestati s time da sebe vidimo, svoj identitet, samo u islamu, a bez zemlje. To može biti bošnjački islamski centar, bošnjački centar. Ali islamski centar naš, nas svodi na vjersku skupinu upravo ono što su od nas sjeli da prave velikosrpski i velikohrvatski ideolozi. I onda ti vidiš da je zapravo to jedna ista aparatura velikosrpskih i velikohrvatskih obavještajaca koji ovdje štite bošnjačku kleropolitičku mafiju i njome šefuju. Ka kojem cilju? Ka cilju uništenja bošnjačkog naroda.